Austrijski i nemački investitori zainteresovani su za investiranje u regionu, posebno u oblastima poljoprivrede i prehrambene industrije, rečeno je na predstavljanju Senata privrede u Srbiji u regionalnoj privrednoj komori. Od 1. avgusta domaćinstva će gas plaćati od 1,1 do 1,3% skuplje. Subotička toplana neće menjati cenu grejanja zbog poskupljenja gasa, potvrđeno JUEK-u. Poliklinika Medik organizovala je akciju besplatnih pregleda mladeža. Akciji se odazvalo više od 50 sugrađana. Privilegija je biti u društvu velikog francuskog reditelja Claude Lelouch-a, kao i u društvu ranijih laureata, ističe dobitnica ovogodišnje nagrade Aleksandar Livka, Mira Banjac, u ekskluzivnoj izjavi za JUEK-o televiziju. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, a vi pratite Infoblog JUEK-o televizije. Austrijski i nemački investitori zainteresovani su za investiranje u regionu, posebno u oblastima poljoprivrede i prehrambene industrije, rečeno je na predstavljanju Senata privrede u Srbiji u regionalnoj privredni komori Subotica. Statistički podaci pokazuju da su region severa Srbije i ove dve zemlje veoma dobro privredno povezani, a pomenuti senat je osnovan sa ciljem obostranog unapređenja te saradnje. Predstavljanje preduzeća, izvoz i plasman proizvoda iz Srbije u Nemačkoj i Austriji, privlačenje investitora iz ovih zemalja u Srbiju i uspostavljanje strateških partnerstava između privrede ovih zemalja glavni su ciljevi Senata privrede u Srbiji. Najviše interesa iz Austrije vlada za poljoprivredu i prehrambenu industriju, dok iz Nemačke najviše interesa ima za industrijske projekte. Treba se iskoristiti Dunav, jer Dunavska inicijativa koja je baš pre nedelju dana imala jednu veliku konferenciju u Beču, posebno je to potencirala, i energetika. Energetika je ta koja Srbija ima resurse, samo ne iskorištava u onom smislu kako bi to trebalo do sada uraditi. Privreda regiona koji pokriva regionalna privredna komora Subotica ima veoma dobru saradnju sa tržištima Austrije i Nemačke, pošto se gotovo polovina robne razmene u prvih 5 meseci ove godine obavila sa ove dve zemlje. Tačnije 40% sa Nemačkom, a 10% sa Austrijom u ukupnom iznosu od oko 310 miliona dolara. S tim da region ima deficit u razmeni sa Austrijom, a suficit u razmeni sa Nemačkom. 25% firmi izvoze, a 50% firmi koje uvoze i imaju saradnju sa preduzećima iz Austrije i Nemačke. Što znači da mi, hteli ili ne, mi smo čvrsto povezani tim nitima privrede, nitima ekonomije, koje jednostavno ruši sve barijere i mi moramo to prihvatiti kao činjenicu. Senat privrede u Srbiji osnovan je od strane Senata privrede u Austriji, koji okuplja oko 500 privrednika sa ciljem unapređenja privrednih odnosa Srbije, Austrije i Nemačke. Lokalna samouprava subvencionisaće bankarske stambene kredite 21 porodice sa oko 115.000 evra. Stambeno-kreditni fond grada Subotica na osnovu tri odluke dodelio je za 16 porodica preko 97.500 evra namenjenih za obezbeđivanje učešća za bankarski stambeni kredit, dok je za petoro porodica opredeljeno nešto više od 18.500 evra namenjenih za obezbeđivanje učešća za bankarski kredit za poboljšanje uslova stanovanja, objavljeno je na sajtu lokalne samouprave. Sredstva su dodeljena na osnovu konkursa koji je fond raspisao početkom marta, vrednog 18 miliona dinara, raspisanog za obezbeđivanje učešća prilikom podizanja bankarskih kredita za poboljšanje uslova stanovanja ili kupovinu novog stana. Krediti se odobravaju za adaptaciju stana ili za kupovinu druge nekretnine, jer prvobitna ne ispunjava potrebne uslove za stanovanje. Od 1. avgusta domaćinstva će gas plaćati od 1,1 do 1,3% skuplje.
tako da će potrošači iz kategorije domaćinstva plaćati 46,03 dinara po metru kubnom za gas, a iz kategorije privrede 43,68 dinara po metru kubnom. Savet Agencije za energetiku je juče saopštio da je dao saglasnost na nove cene prirodnog gasa za javno snabdevanje za sva 33 javna snabdevača gasa, među kojima je i javno komunalno preduzeće Subotica Gas. Subotička toplana neće menjati cenu grejanja zbog poskupljenja gasa. Računi za utrošeni gas u Subotici, koje će potrošači dobiti u avgustu, bit će veći za 54 pare po metru kubnom gasa. VD direktor javno-komunalnog preduzeća Subotica Gas objasnio je da će potrošači koji plaćaju 10.000 dinara račun za gas na mesečnom nivou imati uvećanje računa od 100 do 120 dinara. Mi ćemo o tome pismeno obavestiti sve građane, odnosno sve naše potrošače. To smo da kako dužni da uradimo sada i prema novom zakonu o potrošačima koji je izašao u prošlom mesecu. I potrošači će sa time biti upoznati. Cena se promenila neznatno, od 1,18 do 1,25%. Manja naravno cena je za poslovne potrošače, pošto imaju one određene doplatke. Najveći potrošač gasa u Subotici je javno-komunalno preduzeće Subotička toplana, koja ovaj energent nabavlja direktno u Srbije gasa. Toplana neće izvršiti korekciju svojih cena zbog ovog neznatnog poskupljenja. Povećanje cene gasa koje je najavljeno od 1. augusta neće uticati na povećanje toplotne energije koje proizvodi Subotička toplana, bez obzira što nama cenu gasa, odnosno toplotne energije, ne određuje Agencija za energetiku, već lokalna samouprava. Tako da građani mogu biti mirni što se tiče povećavanja cena gasa i energije. Cene pristupa distributivnom sistemu, takozvane mrežarine, koje su sadržane u ceni za krajnje kupce, ni ovog puta nisu menjane, tako da su na cene za javno snabdevanje samo prenete akumulirane promjene realnih troškova nabavke gasa iz uvoza i domaće proizvodnje od decembra 2013. godine, kada su snižene cene gasa. Regulisana cena gasa se menja kada dođe do promjene nabavnih cena i odnosa uvoznog i domaćeg gasa, a usklađuje se sa promjenama 15-dnevnog proseka kursa dolara, navedeno je u saopštenju Agencije za energetiku. U Subotica gasu su optimistični povodom međudržavnog sporazuma između Srbije i Rusije i smatraju da može doći nakon avgusta do još jedne korekcije cene gasa, ali ovaj put u korist potrošača. Srbija bi za ruralni razvoj od 2014. do 2020. godine mogla da ima na raspolaganju ukupno 200 miliona evra iz pretpristupnih fondova Evropske unije, IPARD, izjavio je Tanjugu državni sekretar Ministarstva poljoprivrede Danilo Golubović. Zahvaljujući IPARD programu, uz sredstva iz nacionalnog budžeta i privatnog ulaganja, Srbija bi u pomenutom periodu godišnje mogla da izdvaja oko 30 miliona evra za ruralni razvoj, precizirao je Golubović. On je rekao i da se očekuje da uz puno uspostavljanje administrativnih kapaciteta neophodnih za korišćenje tih sredstava, prvi konkursi za dobijanje novca iz IPARD-a budu raspisani 2016. godine. Golubović je objasnio da je problem to što Uprava za agrarna plaćanja još nije akreditovana, nema dovoljan broj zaposlenih, a potrebno je i njeno izmeštanje iz Šapca u Beograd. On je napomenuo da ta problematika ne dotiče samo Ministarstvo poljoprivrede, nego i Ministarstvo finansija, gde je nadzorni organ, te da se ta priča mora što pre finalizovati u koordinaciji dva resora. Krenuli smo na akreditaciju nacrta IPARD programa, imamo odličnu saradnju sa Evropskom komisijom, naglasio je Golubović. Srbija je dala svoj predlog na koje bi se komponente trošio taj novac, Evropska unija ga razmatra i odgovoriće da li je saglasna sa tim, kazao je Golubović, koji nije mogao da iznese detalje. Ministar bez portfelja zadužen za vanredne situacije, Velimir Ilić, izjavio je da bi Srbija već od sljedeće godine mogla da pređe na
kombinovani sistem zaštite od grada koji bi podrazumevao odbranu delovanjem protivgradnih raketa i aviozaštitu. Ilić je naveo da je sadašnji sistem prevaziđen i da je potrebno poboljšati ga kako bi se smanjila šteta na poljoprivrednim dobrima. Mi smo pozvali grčku kompaniju koja već godinama radi protivgradnu zaštitu avionski, zasipanjem oblaka i ta tehnologija je primenjiva svuda u svetu. Grci to već rade dugo, kao i mnoge zemlje u okruženju i mi smo razmišljali da naš sistem poboljšamo, da radimo kombinovanu zaštitu, rekao je Ilić Tanjugu. On je objasnio da ona podrazumeva aktualnu protivgradnu zaštitu i aviozaštitu koja bi bila dopuna jer, kako je naveo, imamo problem zbog velikog broja preleta preko Srbije. Precizirao je da u sezoni grada ima oko 2.500 preleta preko Srbije, što onemogućava da se tada dejstvuje raketama sa zemlje. Taj novi moderni sistem moramo primenjivati jer Evropska unija sve više zabranjuje dejstvo sa zemlje zbog ugroženosti aviona koji su u preletu. Mi moramo ići i na nove sisteme sa zemlje koji su mnogo precizniji. Ovo naše gađanje koje se vrši ne daje neke efekte, a izuzetno puno košta godišnje, rekao je ministar. Poliklinika Medik organizovala je akciju besplatnih pregleda mladeža. Akciji se odazvalo više od 50 sugrađana. Prema rečima dermatologa, doktorke Laure Lasinger, kod jednog pacijenta je pronađena sumnjiva promjena te je upućen na hiruško odstranjivanje. Ukoliko imate svetlu put, plave oči, više od 30 mladeža ili ste nekada izgoreli na suncu, dermatolozi savjetuju da bar jednom godišnje odete na kontrolu. Pošto do sada nikada nije uradila pregled mladeža, Violeta Krstajić je odlučila da dođe u Polikliniku Medik na besplatnu kontrolu. Došla sam radi prevencije mladeža, nikada nisam bila na pregledu mladeža i rekla mi da je sve u redu. Akciji se odazvalo više od 50 sugrađana koji su podeljeni u dve grupe. Metodom dermatoskopije koja omogućava maksimalno uvećanje promjene, za samo nekoliko minuta građani su mogli provjeriti stanje mladeža i otkloniti sumnju. Neke sumnjive promjene smo odmah i dermatoskopirali, jednom metodom videodermatoskopiranja sa maksimalnim uvećanjem i bilo je jedan slučaj da je to jedan tumor u pitanju i upućenje za hiruško odstranjivanje sa uputnom dijagnozom. Ostatak promjena je bilo u redu, dala sam neke smernice kako da vode računa svojim mladežima. Zapravo sam smislila da se podele i neki leci u smislu prevencije, samopregleda i kada oni trebaju da se jave dermatologu ukoliko nešto primete, da se zaštite od sunca, tako da smo nekako upotpunili nekako edukativno preventivno ovu akciju. Dermatolozi preporučuju da se najbolja zaštita mladeža postiže nanošenjem kreme za sunčanje sa zaštitnim faktorom 50 i izbjegavanjem boravka na suncu između 11 i 16 časova. Također, osobe koje imaju atipične mladeže ne bi trebalo da odlaze u solarijum. Sa 22 ogranka, 16 gradskih i 6 vangradskih, Apoteka Subotica je ustanova koja već decenijama pruža farmaceutske usluge visokog kvaliteta. Pored bogate ponude lekova, medicinskih pomagala, dijetetskih suplemenata i kozmetičkih linija, ova ustanova poznata je i po profesionalnom i ljubaznom osoblju. U toku ove nedelje Apoteka Subotica snizila je cene viših proizvoda za sunčanje za 10%. U okviru mreže ogranaka Apoteka Subotica ima i tri ogranka koji nude posebne programe, kao što su ogranak 3 koji nudi poseban program za bebe, decu i porodilje, ogranak 7 nudi program za stomatologiju, dok je ogranak 17 posebno specijalizovan za medicinska pomagala. Pored stručnog osoblja po kojem se ova ustanova prepoznaje, sve ogranke karakteriše izuzetna snabdevenost svim farmaceutskim proizvodima. Apoteka Subotica nudi širok dijapazon proizvoda, pre svega lekova, sa liste lekova koje se propisuju i izdaju na teret zdravstvenog osiguranja, sa liste A, A1D, kao i medicinska pomagala, ali također i razne druge proizvode. Tu bih nabrojala dijetetske suplemente, zatim kozmetičke linije, programe za bebe, tu su također i merni instrumenti, inhalatori, programi za inkontinenciju, ortopedska pomagala.
Briga o zdravlju pacijenata vidljiva je u svakom ogranku koji posjeduje aparat za merenje krvnog pritiska, vagu za merenje telesne težine i uz pomoć osoblja korisnicima omogućava određivanje body mass indeksa. Apoteka Subotica se trudi da svakog mjeseca korisnike obraduje i posebnim akcijama i promocijama. Ono što bih izdvojila za ovaj mjesec juli, posebno za nedjelju od 7. do 14. jula, jeste akcija Viši kozmetike iz linije Capital Soleil, znači preparati za zaštitu kože od sunca. Oni se mogu kupiti u apoteci ispod gradske kuće po cenama sniženim za 10%. Karakteristike tih viših preparata su izuzetno efikasne zbog širokog UVA i UVB spektra zaštite, fotostabilnost, izuzetna vodootpornost. Pogodni su za primjenu na koži kod dece, kod odraslih na osjetljivoj koži, pošto su hipoalergeni, bez parabena, izrađeni su i ispitani u saradnji sa dermatolozima, sadrže termalnu viši vodu koja umiruje, hidrira i obnavlja kožu. Vid interakcije sa korisnicima predstavlja i sajt Apoteke Subotica koji svakodnevno pruža korisne informacije kao što su raspored promocija i snabdevenost lekovima. Putem servisa Pitajte farmaceuta korisnici dobijaju stručan odgovor na postavljeno pitanje u roku od 24 časa. Predstava Koštana koju je režirao Subotičanin Andraš Urban i u izvođenju Subotičkog narodnog pozorišta ponovo je nagrađena. Ovaj put kao najbolja predstava festivala Novi Tvrđava teatar. Prema odluci žirija u kojem su bili pozorišni kritičar Aleksandar Milosavljević, predsjednik, glumica Aleksandra Pleskonjić i novinarka Nataša Gvozdenović, Urban je nagrađen za najbolju režiju, a Emina Elor za najbolju žensku ulogu Koštane u istoimenoj predstavi. Nagrada za najbolju mušku ulogu pripala je Zoranu Čubrilu za ulogu Telemana u predstavi Mirni dani u Mixing partu, Erlenda Lua u režiji Borisa Liješevića i izvođenju Zagrebačkog kazališta mladih. Na Međunarodnom ambijentalnom pozorišnom festivalu od 5. do 9. jula u ambijentu Vile Stanković izvedene su 4 predstave na pozornici pod otvorenim nebom. Evropa na paliću. 85 filmova u 10 programa. Na 21. festivalu Evropskog filma Palić od 19. do 25. jula. www.palicfilmfestival.com. Dobitnica ovogodišnje nagrade Aleksandar Livka, Mira Banjac, u ekskluzivnoj izjavi za našu televiziju ističe kako je privilegija biti u društvu velikog francuskog reditelja Claude Lelouch-a, također dobitnika ovogodišnje nagrade, kao i u društvu ranijih laureata. Prestižnu nagradu Aleksandar Livka Festival evropskog filma Palić dodeljuje za izuzetan doprinos evropskoj kinematografiji i tim povodom organizovan je omaž program posvećen dobitnicima nagrada. Program će otvoriti film Sećaš li se Dolly Bell u bioskopu Eurocinema s početkom 18 časova, a nakon toga u 20 časova biće prikazan film Jedan čovjek i jedna žena reditelja Claude Lelouch-a. Ada Ciganlija, 5. novembar 2025. Slikao sam ih iz kola u vožnji jer je bio brisan prostor. Danice, šta bi rekla ovako da ih vidiš kako šetaju? Pa ništa. Ljudi šetaju i razgovaraju. To bi moja Smiljka rekla. Nemoj tako, Đuros. Dobiti tako prestižnu nagradu kao što je Aleksandar Livka i biti u društvu velikog evropskog reditelja Claude Lelouch-a, iza čega stoji naš najevropski festival, je velika čast, istakla je Mira Banjac. Biti u takvom društvu predstavlja jednu obavezu u očuvanju dostojanstva te nagrade. Ona ističe da je ovo najviša nagrada koju je dobila, a koja se tiče filma. Festival je za mene nešto iza čega sam ja stala već godinama i značaj mi je i vrlo želim da opstane, jer mislim da je to jedan festival koji je možda i najznačajniji na trenutno naš festival, pored Niškog koji je glumački festival i to se zna.
Obrazložiti razloge nagrade Aleksandar Lipka za ovo dvoje istaknutih umetnika uopšte nije teško, rekao je direktor festivala Radoslav Zelenović. Svako ko je do sada dobio pomenutu nagradu je na svoj način zadužio istoriju evropskog filma i obeležio kulturu zemlje iz koje dolazi. Do sada su ovu nagradu dobili brojni istaknuti umetnici kao što su Ken Russell, Ken Loach, zatim naši umetnici Milena Dravić, Ljubiša Samardžić, Bata Živojinović, Emir Kusturica i mnogi drugi. Upravo iz tog razloga novi dobitnici nagrada ističu da su veoma zadovoljni jer se nalaze u društvu izvrsnih umetnika. Mislim da se naš festival njima odužuje ne samo kroz nagradu Aleksandar Lifka, kroz svoje mesto u parku na Paliću, već mislim da je vrlo važno to što smo mi kao festival uspjeli da jednog izuzetno važnog i značajnog pionira filma sa ovih prostora vratimo u žižu interesovanja i naše i svetske filmske javnosti i da nagrada koju dobijaju naši umetnici znači im upravo i zbog toga što je to nagrada koja nosi ime čoveka koji je počeo film na ovim našim prostorima. Omaž program posvećen dobitnicima nagrada počinje u ponedeljak u bioskopu Eurocinema u 18 časova sa filmom Sećaš li se Dolly Bell, dok će u 20 časova biti prikazan film Jedan čovjek i jedna žena reditelja Claude Lelouch. Program će trajati sve do petka, a filmovi će biti emitovani u istim terminima u 18 i 20 časova. Gotovo godinu dana nakon realizovanog višemedijskog događaja Arhitektura, da li se to pleše, rezultati istraživanja, ali i sam događaj prikazani su u publikaciji koja je nastala pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja. Osnovni zadatak ovog projekta bio je da istraži i istakne potencijale različitih prostornih ambijenata Subotice. Ukrštajući dve discipline, arhitekturu i ples, i ispitujući uticaj umetničkih akcija na vizuelnu percepciju prostora u kojima su događaji izvedeni. Projekat je deo istraživanja na postdiplomskim studijama arhitekte Renate Balza, koja je svoje zamisli pretočila u umetničko istraživanje grada, što je uspešno realizovano uz ogromnu pomoć tima formiranog oko projekta koreografa Maše Lukić, plesača, glumaca, volontera i ostalih učesnika. Prezentacija u obliku video i štampanog materijala ima za cilj da prikaže nekoliko različitih uglova posmatranja na umetnost u javnom prostoru, kao i podsticanje stvaranja pogodne polaznice platforme za razvoj ovakvog umetničkog delovanja u razvijanju koncepta kreativnih industrija. Za učesnike i prijatelje projekta 15. jula biće organizovano prikazivanje filma i razgovor o projektu na jednoj od lokacija u Subotici, dok će blog udruženja Soba za umetnost tokom celog leta objavljivati sve značajne informacije. U subotu će se u okviru Dužijance 2014 održati takmičenje risara na etnosalašu Balažević u Tavankutu. Takmičenje risara je jedan od najatraktivnijih događaja u sklopu ove manifestacije, koja je uvek dobro posećena od strane kako takmičara, tako i gledalaca. Program počinje u subotu u 7 sati, a svi posetioci će imati priliku da se podsete kako se nekada na starinski način žito kosilo i kako se radio ris. Na takmičenju će učestovati 28 parova koji će se boriti za prvo, drugo, odnosno treće mesto. Već u 7 sati počinje pletenje užeta, dok se u 7.15 očekuje dolazak gradonačelnika i gostiju na njivi. Nakon smotre risara, u 8 sati će se pripremati risarski ručak koji je po mnogo čemu specifičan. Ove godine je iznimka napravljena. Svake godine je takmičenje risara bilo organizovano na nekom obiteljskom imanju, ali pre dve godine imali smo informaciju da će ove godine u Tavankutu biti svetski kongres slame i smatrali smo da je to dobra ideja da se napravi, da bude domaćin Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Matije Gubec, pošto su oni i domaćini svetskog kongresa slame. Kao i svake godine, i ove godine imamo goste iz Mađarske, iz Kecela, iz Hrvatske, iz Županje, iz Bosne i Hercegovine. Zatim dolaze naši gosti iz Gornjeg Brega, iz Deronja, iz Crne Bare, Mužlje, Sajana, dok će risari Subotice biti predstavljeni
sa 12 parova, znači biće 4 iz Subotice, 1 iz Staroženika, 4 para iz Đurđina, 3 iz Tavankuta i 3 iz mesne zajednice Peščara. Udruženje Ličana Lika povodom dana udruženja i 158. godišnjice od rođenja Nikole Tesle organizuje manifestaciju Dan Nikole Tesle u Subotici sa idejom da se u godinama koje su pred nama za dan njegovog rođenja okupljamo i na prigodan način podsjećamo žitija čoveka ličkog roda, čije životno delo danas baštini čitav svet. Manifestacija će se održati na lokaciji objekta Srpske pravoslavne crkve Vodice, Bunarić, Aleksandrovi salaši 124 u Subotici. U okviru programa proslave predviđena je večernja služba u hramu Uspenje Presvete Bogorodice od 17:00, u slavu i čast rođenja Nikole Tesle, kulturno-umetnički program u organizaciji sekcije za kulturu i obrazovanje udruženja u 18:00, kao i sportski i zabavni program od 19:30. Prikupljena novčana sredstva od prodaje pasulja 100 dinara i donacije namenjena su postradalima od poplava. Stari most preko Dunava kod Beške na autoputu Beograd-Novi Sad biće zatvoren za saobraćaj od 13. jula zbog završnih radova na rehabilitaciji mosta, saopštili su Putevi Srbije. Kako se navodi u saopštenju, za vreme izvođenja radova saobraćaj iz pravca Novog Sada biće preusmeren na novi most Beška koji se nalazi pored mosta koji se rehabilituje. Planirano vreme izvođenja radova je 30 dana, ukoliko vremenski uslovi to dozvole. Za vreme izmene režima saobraćaja, ograničenje brzine na novom mostu Beška bit će 60 km na sat uz zabranu preticanja duž cele deonice. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 13 sati u Bačkim vinogradima, Segedinski put i put Jabuka i od 9 do 12 u Gornjem Tavankutu, Keceljin kraj. U nastavku slede sportske informacije. Fudbaleri Spartaka već 15 dana nalaze se u trenažnom procesu i polako privode pripreme u Subotici kraju. Subotički superligaš odigrao je dve prijateljske kontrolne utakmice sa ekipama iz nižih rangova, u kojima je prvi strateg Plavih golubova Petar Kurčević probao i mlađe snage, koje su priključene prvom timu Spartaka. Cilj je da se od ove sezone igrački kadar podmladi i da se dovođenje novih igrača isključivo osloni na omladinski pogon fudbalskog kluba Spartak. Dosta obiman posao, s jedne strane moramo da se pripremamo, s druge strane pravimo selekciju igrača, puno igrača, treba sve videti, snimiti, da napravimo neki plan ko će na dvojnu, ko će na ustupanje, koji će to igrači ovde biti, tako da onako radimo punom parom, ali ja se nadam da ćemo iz ovog perioda dobro izaći. Ono što je karakteristično i što je dobro, to je da je ta neka naša mladost, što bi ja rekao, igrači podmladak, Palić, Novajlije su pune entuzijazma, dobro rade, vredni su. Ove igrače starije opet s ove strane poznajem i oni znaju neki naš način rada, tako da jednostavno ovog momenta to sve dobro izgleda što se tiče radnog dela. O kvalitetu ćemo pričati kasnije. Ekipi se priključio golman Nikola Mirković. Nikola je bio u Spartaku, a pre godinu i po dana prešao je u Zvijezdu, gde je bio proglašavan za najbolje golmana Premier Lige Bosne i Hercegovine i sigurno će predstavljati pojačanje za plavo-bele golubove. Fudbaleri Spartaka drugi deo pripreme odradit će na Zlatiboru, gde već putuju u ponedeljak 14. jula, a gde je planirano da se odigra i par kontrolnih utakmica pre dolaska u Suboticu. Jedno je sigurno, Spartak će biti spreman za predstojeću sezonu u Superligi, a da li će svoje utakmice igrati na domaćem terenu zbog stanja u kojem se nalazi gradski stadion, to još uvek nije poznato. Igrači su se svi složili da to ne sme da utiče na njih i da moraju da daju svoj maksimum bez obzira gde bili domaćini. Pa sigurno da bi bilo stvarno ružno i tužno da ne igramo utakmice u Subotici. Mi smo svih ovih godina se grčevito borili da podignemo sam renome kluba na jedan viši nivo. Ovo nam je već šesta sezona u Superligi. Mislim da smo, i ne samo mi, nego da je i ženski fudbalski klub i svi oni koji koriste stadion da su zaslužili da se i dalje ta sportska dešavanja odvijaju na gradskom stadionu.
pitanje, vidjet ćemo, malo je vremena do početka prvenstva, ali to ne sme da utiče na nas. Mi imamo naš cilj, gde god igrali, mi moramo da ga ostvarimo. Pre odlaska na Zlatibor, fudbaleri Spartaka odigraće još jednu prijateljsku utakmicu u subotu 12. jula protiv Bačke. U ovoj utakmici igraće i prvotimci u odnosu na prvu protiv Obilića, gde su igrali fudbaleri na probi i oni iz Podmlatka. Prvu utakmicu u Superligi fudbaleri Spartaka trebalo bi da odigraju 9. avgusta na domaćem terenu protiv ekipe Radničkog iz Kragujevca. Košarkaška reprezentacija Srbije okupila se danas u Beogradu povodom početka priprema za svetsko prvenstvo koje će se od 30. avgusta do 14. septembra održati u Španiji. Na okupljenju se pojavilo 17 od 19 igrača, pošto su Ognjen Kuzmić i Nemanja Nedović u letnjoj ligi NBA-a u Las Vegasu. Među pozvanim košarkašima nalazi se i Subotičani Nikola Kalinić, nekadašnji igrač košarkaškog kluba Spartaka, sada Radničkog iz Kragujevca. Košarkaši će od 13. do 26. jula biti na pripremama na Kopaoniku, a 27. jula igraće pripremnu utakmicu u Kragujevcu protiv B tima Srbije. Reprezentativci Srbije će tokom priprema igrati na turniru u Trstu, pau na trofeju Beograda, a odigraće dve pripremne utakmice sa ekipom Novog Zelanda. Na svetskom prvenstvu reprezentacija Srbije će igrati u grupi sa Egiptom, Francuskom, Iranom, Brazilom i domaćinom Španijom. Igrači su ti koji su najzaslužniji za uspeh jedne ekipe i ja se najiskrenije nadam da ćemo svi uspeti da ih stavimo u idealnu poziciju, da iskažu svoj talenat, svoju želju, svoju ambiciju i da nas sve povedu ponovo u jedan put kojim svi težimo, a to je put koji nas dovodi do borbe za medalju. Da li će to biti ove godine, sledeće ili bilo koje sledeće, naša je dužnost da damo sve od sebe, da uspemo u tome i da ljudima koji će posle nas sesti na ove pozicije ili obući isti ovaj dres igračima obezbedimo te i takve uslove da dođu do mogućnosti da bore za medalju. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme sa kišom. Duvaće slab zapadni vetar. Minimalna temperatura 16 stepeni, a najviša dnevna 21 stepen. Nastavlja se period sa relativno nepovoljnom biometeorološkom situacijom. Tegobe i dalje mogu osetiti astmatičari i osobe sa cerebrovaskularnim oboljenjima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i nervoze. U saobraćaju se savjetuje opreznost. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Austrijski i nemački investitori zainteresovani su za investiranje u regionu, posebno u oblastima poljoprivrede i prehrambene industrije, rečeno je na predstavljanju Senata privrede u Srbiji u regionalnoj privrednoj komori. Od 1. avgusta domaćinstva će gas plaćati od 1,1 do 1,3% skuplje. Subotička toplana neće menjati cenu grejanja zbog poskupljenja gasa, potvrđeno UEK-u. Poliklinika Medik organizovala je akciju besplatnih pregleda mladeža. Akciji se odazvalo više od 50 sugrađana. Privilegija je biti u društvu velikog francuskog reditelja Claude Lelouch-a, kao i u društvu ranijih laureata, ističe dobitnica ovogodišnje nagrade Aleksandar Livka, Mira Banjac, u ekskluzivnoj izjavi za UEKO televiziju. Bio ovo Infoblog. Ostanite dalje uz program UEKO televizije. Želimo vam prijatno večer.